بسم الله الرحمن الرحيم. Kada bi te brate i sestru pitali koja ti je žena najveća u životu, da li bi znali odgovor? Kada bi te pitali da li te Allah voli i koliko te voli, koliko je samilostan tebi i meni, koliko ljubavi prema tebi i meni, griješnicima, ima. Voleo bih, žudeo bih za njim, plakao bih za njim, tražio bih ga na svakom mjestu, na svakom koraku, svuda, gdje god da si. Da li bih voleo da budeš njegov gost? Da li bih voleo da te Allah subhanahu wa ta'ala pozove sebi u gosti? Ima li šta ljepše poželiti? Od harema njegova, od Bejtullaha, kuće njegove, od Mekke prelijepe, ozare. Brate i sestro, dovi. I nadaj se da će te Allah pozvati, jer njegova milost, njegova ljubav je toliko velika da te nije zaboravio, da te neće ostaviti, da će ti želju ispuniti. Danas je mene pozvao i želju mi ispunio i Bejtullaha njegova, da očima gledam podario. A ja sada dovu učinim i za tebe, brate dragi, i za tebe, sestro draga, i za sve mu'mine i mu'minke, muslimanke i muslimane širom svijeta, da vam podari mogućnost i da vas sebi pozove u goste. Danas sam ja njegov gost, a sutra si ti, brate dragi, sestro draga, ako Bog da, inšallah, na ovom istom časnom i uzvišenom mjestu. Dovi, dragi brate, u svakom momentu čini dovu za Allaha, rad Allaha, traži od Allaha, jer Allah je jedini, hasbunallahu ni'mal vakil, ni'mal mevla, ni'mal nasir. Samo se na Allaha osloni. Samo se Allahu u trenutku teškoće žali, od njega rešenje i pomoć traži, znaj, dobit ćeš ga. Allah je milostiv, Ar-Rahman, Allah je milostiv, Ar-Rahim. Allah je taj koji opskrbu daje, Ar-Rezak. Dovi, brate dragi, sestro draga, u svakom momentu. Traži od Allaha, moli Allaha, želi Allaha. Budi uz Allaha i sa Allahom. Ako želiš istinu, ako želiš odgovor od Allaha, ako želiš ljubav od Allaha, dovi i traži Allaha. Daj rad Allaha da bi ti Allah dao. Pomozi rad Allaha da bi te Allah pomogao. Učini srećnim siromaha da bi te Allah srećnim učinio. Pomozi svome roditelju i budi pokoran svome roditelju da bi Allah subhanahu wa ta'ala tvoj evlad tebi pokornim učinio. Jer znaj, dragi brate i sestro draga, sve što činiš iskreno u ime Allaha i rad Allaha, da Allah ne zaboravlja, više struko vraća. Allahom se kunem, jednim i jedinim, sa ovog časnog i uzvišenog mjesta, da je to hak i da je to istina. Bože dragi, milostivi, ti koji si stvoritelj svega,
Molim te. Skrušeno sa ovog časnog i uzvišenog mjesta. Podari muslimanima slobodu. Ukabuli dovu svakom mu'minu. Allahu dragi, daj nam tvoje ljubavi još više, da te ljudi još više zavole. Zavoleće te onaj koji je bogobojan.